Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova za subotu 26. novembar. Šest migranata je u bolnici posle sukoba i pucnjave u Horgošu, a više od 1000 je prebačeno u prihvatne centre, rekao je za RTS pomoćnik direktora policije pukovnik Dragan Vasiljević. Policija je kod migranata pronašla automatsko oružje, pištolje, municiju, a kod nekih su pronađena i obeležja terorističke OVK, dodaje Vasiljević. Prema njegovim rečima, uglavnom se radi o državljanima Afganistana i Maroka. Migranata ima najviše u zonama graničnog pojasa na teritoriji policijskih uprava Subotica, Kikinda, Sombor, Vranje, Pirot, ali su prisutni i u drugim delovima zemlje. Prosečna septembarska neto plata u Srbiji je iznosila 74.981 dinar, a primanja zaposlenih su prema podacima Republičkog zavoda za statistiku varirala zavisno od delatnosti, pa su najmanji prosek ostvarili radnici u uslugama smeštaja i ishrane 46.526 dinara, a najveći u informisanju i komunikacijama 192.481 dinar. Razlike u platama između regiona i gradova u Srbiji su velike, pokazuju i najnoviji podaci Republičkog zavoda za statistiku, prema kojima je prosječna septembarska zarada u Bojniku 49.712 dinara, a u beogradskoj opštini Vračar čak 129.978 dinara. Gorivo na pumpama je pojeftinilo. Nova cena dizela je 209 dinara po litru, što je za 8 dinara jeftinije. Cena benzina je 178 dinara, odnosno 5 dinara manje. Vlada Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte do 31. decembra 2022. godine. Prijavljivanje proizvođača hleba za kupovinu brašna tipa T500 po subvencionisanim cenama iz robnih rezervi je produženo i traje do 29. novembra, objavilo je Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine. Prema informacijama Puteva Srbije, na autoputu E75 kod petlje Nova Pazova-Batajnica planirani su radovi na postavljanju vertikalne saobraćajne signalizacije do 27. novembra u periodu od 8 do 16 časova. Zatvorena je vozna i zaustavna saobraćajna traka, a saobraćaj se odvija preticajnim trakama. Brojna novopazovačka književna publika sinoć nije ostala ravnodušna u druženju i pri upoznavanju sa knjigom novosadske spisateljice Ksenije Ćačić. Iako je diplomirani ekonomista, ljubav prema pisanju predano neguje i do sada su iz njenog pera izašla dva romana Dodir odaje, koje je napisala zajedno sa svojim najboljim prijateljem Nikolom Garovnikovim i hiperrealistički roman Usudi se, koji je donela i u Galeriju kulturnog centra Nova Pazova, gde je njeno veče i održano. O majstorskom pisanju Ksenije Ćačić govorili su Slavko Matić, urednik izdavačke kuće Tisk i Cvet, i Milutin Ž. Pavlov, recenzent, pisac i glumac. Odlomke ljubavno-psihološkog romana, koji možete pronaći i na polici Novopazovačke biblioteke, čitala je glumica Dijana Vlajnić, dok je ulogu domaćina imala Marija Vučković ispred Narodne biblioteke Dositej Obradović, odnosno ogranak Petar Petrović Njegoš Nova Pazova. Pomenuti roman je na ovogodišnjem Beogradskom sajmu knjiga prvi dan rasprodat sa svih komercijalnih štandova već u prvim satima, a mlada autorka je odlučila da prodajom svoje knjige pomogne pri lečenju petogodišnje Anastasije Mitić, koja se herojski bori sa cerebralnom paralizom. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove sinoć nisu uspeli da na svom terenu pobede ekipu Radničkog iz Kragujevca u okviru osmog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Utakmica u Staroj Pazovi završena je rezultatom 1:3 po setovima 25-23, 15-25, 20-25 i 18-25. U narednom devetom kolu Jedinstvo se sastaje u Beogradu sa ekipom Crvene zvezde. U
nedelju umereno do potpuno oblačno, na severu uglavnom suvo, a ostalim delovima zemlje u nižim predelima mestimično sa kišom i susnežicom, na jugu ponegde i sa snegom, dok će na planinama biti sa snegom i dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Vetar slab severnih pravaca, jutarnja temperatura od 0 do 4, a maksimalna dnevna od 4 do 7 stepeni. Slične vremenske prilike očekuju nas i u ponedeljak. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.